19 km jugoistočno od centra Srebrenika nalazi se jedan od najstarijih džemata, džemat Lisovići. U ovom džematu prva džamija je sagrađena 1924. godine. Pomenuta džamija je zbog svoje dotrajalosti porušena, a na njenom mjestu je izgrađena imamska kuća. Na novoj lokaciji džematlije su izgradile drugu džamiju, koja je zahvaljujući brojnim vakifima svečano otvorena 10. oktobra 1999. godine. Priču o jednoj od najstarijih džamija i džemata ispričao nam je trenutni imam u džematu Lisovići Alija Efendija Mehmedović. Džemat Lisovići datira još od polovine 19. stoljeća, tačnije od 1850. godine. U sastavu ovoga džemata na početku su bili još dva novo formirana džemata, džemat Brezik, susjedni, kao i džemat Previle, putem koji ste prošli, ali i jedan dio džemata Podbaraše, Crveno brdo iznad Jasenice. Na samom početku formiranja džemata na ovome prostoru vjerski život se odvijao u jednoj staroj kući koja je izgrađena nedaleko od stare džamije. Sastojala se od dvije prostorije, jedne veće u kojoj se održavala vjerska pouka kao i obavljen namazi, a u drugoj manjoj prostoriji boravio je tadašnji imam sa svojom porodicom. 1925. godine sagrađena je prva džamija u ovom džematu. Džamija je izgrađena od drveta, riglovana sa ciglom. 1972. godine stara džamija je adaptirana i kao takva služila je sve do 1999. godine. U blizini džamije sagrađena je i vakufska kuća. 1989. godine počele su pripreme za izgradnju nove džamije. Izgradnja nove džamije započeta je na novom placu koji su uvakufili džematlije Rahmetli Zukić Muharema Mušo i njegova supruga Zula. Gradnja ove džamije zbog ratnih dešavanja u našoj zemlji trajala je punih 10 godina. Novo sagrađena džamija svečano je otvorena 10. oktobra 1999. godine. Stara džamija zbog dotrajalosti uklonjena je 2005. godine zajedno sa starom vakufskom kućom na čijem je mjestu započeta izgradnja nove vakufske kuće koja je završena 2008. godine. Džemat Lisovići ima tri mezarja, jedno kod stare džamije, drugo mezarje takozvana Mešići i treće porodično mezarje koje pripada familiji Sijočić. U džematu Lisovići također imamo tri vakufa. Prvi vakuf stare džamije koji je uvakufio vakif Rahmetli Musić Nazif. Drugi vakuf nove džamije čije sam vakife već spomenuo i treći vakuf Suvatić koji je uvakufio vakif Rahmetli Zukić Ibro. U periodu od formiranja džemata do danas imamsku dužnost u džematu Lisovići obavljalo je 9 imama. Prvi, treštenica Efendija zvani Bošnjak, drugi, Alija Efendija Sulić, koji imamsku dužnost obavljao punih 40 godina i koji uporedo sa obavljanjem funkcije imama bio angažovan kao matičar u matičnom uredu. Ukopan je u haremu stare džamije. Treći, Osman Efendija Halilčević, četvrti, Mevludin Efendija Hođić iz Previla, peti, Muharem Efendija Djedović iz Gradačca, šesti, Hasan Efendija Okić iz Slavne kod Srebrenika, sedmi, Senad Efendija Mulić iz Zenice koji je poginuo u proteklom ratu. Poslije njega, kratko vrijeme tokom rata, imam je bio Sulejman Efendija Begović. Od februara 1994. godine pa do danas, odnosno gotovo punih 25 godina, imamsku dužnost obavlja moja malenkost Alija Efendija Mehmedović sa Kule grada kod Zvornika. Prije rata imamsku dužnost sam obavljao u džematu Snagovo Medžlis Islamske zajednice Srebrenik. Što se tiče mog angažmana u ovom džematu, moram naglasiti da džemat Lisovići, za razliku od većine drugih džemata na Medžlisu Islamske zajednice Srebrenik, od davnina praktikuje bešvakat, odnosno obavljanje svih 5 dnevnih namaza u džematu. I još jedan važan segment mog angažmana u ovom džematu jeste održavanje vjerske pouke koja se održava subotom i nedjeljom u terminu od 8 sati pa do pred podne namaz.
I pored činjenice da Džemat Lisovići broji oko 280 domaćinstava, u Mektebu imamo upisanih svega 40-ak polaznika koji su podijeljeni u tri grupe. Prvoj grupi pripadaju mlađi učenici koji uče osnove islamske vjere, din islama, dakle ili mihal. Drugu grupu sačinjavaju polaznici koji uče sufaru, a treću grupu sačinjavaju učenici Korani Kemrijima. Ovdje također moramo istaći činjenicu da smo u našem džematu u ovom proteklom periodu imali tri hatma dove. Prva je održana 2006. godine kada je pred komisijom Medresa islamske zajednice Srebrenik hatmu položilo 8 polaznika vjerske pouke. Zatim nakon 4 godine 2010. godine imali smo 13 polaznika vjerske pouke koji su završili hatma dove i ponovo nakon 4 godine 2010. godine imali smo 3 polaznika vjerske pouke koji su završili hatmu pred komisijom Medresa islamske zajednice Srebrenik.